Ne trebaju da nas čude teroristički napadi ko prošlog petka u Beogradu kad vidimo situaciju u Novom Pazaru. Džihadističke džamije ko Et-Tauhid džamija u Novom Pazaru gde se Miloš Žujović radikalizirao. Ko su pripadnici i vođe te džamije? Senad Ramović, koji je zbog terorizma bio osuđen na 13,5 godina zatvora i kojem su sad pretresili stan posle terorističkog napada u Beogradu, otvoreno i u javnosti klanjaju pod zastavom Islamske države, čak i šetaju po Novom Pazaru sa garderobom na kojoj se vidi teroristička zastava Islamske države. A u njihovoj džamiji šire mržnju prema nemuslimanima i molu se za islamističke teroriste na celom svetu ili kako i oni nazivaju muđahide. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ponizi širki mušrike, magda oni bi. Allahumma ansuri l-Islama wa izzal muslimin. Allahumma adilla širke wa mušrikin. Allahumma ansuri l-Mujahidina fi sabilika fi kulli makan. Pa su muslimani bili samilosni jedni prema drugima, pa im je Allah subhanahu wa ta'ala dao i vođe koji su bili samilosni, koji su pokretali ratove i vojske su pokretali da bi oslobodili jednog muslimana i jednu muslimanu. Ovo nisu bajke, ovo su istinite priče. Gde smo mi danas po tom pitanju? Mi, nažalost, ovde kad je ovo u pitanju, kažem Allah da im pomogu. I onda spavamo mirno. I u džamiji ne sme da fali zastava terorističke organizacije ISIL, koja je skoro svugde u Europi zabranjena. A ovde vidimo Senad Ramovića sa Enad Ličinom, koji je bio jedno vreme poznati bokser u Nemačkoj, dok je počeo na ulici da napada i brutalno bije ljude bez razloga. Tako da je nemački sud njega smatrao kao psihički bolesnog nasilnika i opasnost za javnost i zatvorila ga u psihijatriju. Koliko je to pametno da psihički bolestan nasilnik ko Enad Ličina se sad u džihadističkoj džamiji radikalizira i da se i druži se sa teroristom Senadom Ramovićem, ne znam baš. I vidjet ćemo kako će ta priča da se završi. A Senad Ramović i posle 13 godina ropstva izgleda ništa nije naučio. Od kad je izašao otvoreno širi džihadističku propagandu po internetu, kao što se ovde vidi. Pored džihadističke propagande širi i predavanja Nedžada Balkana, koji je poznat kao Ebu Muhammed. Austrijanci su ga osudili zbog podržavanja terorističke organizacije ISIL i nazvali su ga najbrutalniji islamista Austrije. Taj najbrutalniji islamist, Nedžad Balkan, je čim su ga pustili iz zatvora, napustio Austriju i vratio se u lepi Sandžak. Bilo bi pogrešno ako ceo taj problem sa radikalnim islamom samo povezujemo sa takozvanim vehabijama ili selefije. Problem je puno dublji. Što je islamistički terorist Salahudin baš napao israelsku ambasadu? A prvo je hteo u sinagogu u Beograd, ali pošto je bilo tamo puno policajaca, napao je izraelsku ambasadu. Otkud ta mržnja ne samo prema Izraelu, nego prema svim Jevrejima? Tko hoće sinagogu da napada, nema samo problem sa Izraelom, nego sa svim Jevrejima. Isto kad u Novom Pazaru bojkotiraju jevrejske proizvode, onda to nije više kritika israelskoj vlast, nego mržnja prema svim Jevrejima. Gađaju i vernička srca svih muslimana, pa su rešili da izbace i te proizvode koje su iz jevrejske baštine. Svi su ugostitelji iz svojih objekata izbacili Coca-Colu i sve druge proizvode koji su od Izraela. Palestina! Palestina!
Uz tebe smo svakim dahom! Svakim dahom! Osim podrške, građani u Novom Pazaru pozvani su i da osude dejstva Izraela, ali i na bojkot robe i proizvoda za koje kažu da su cionistički i da njihovom kupovinom pomažu ubijanje naroda Palestine. Pa svjedoci smo i iz dana u dan gledamo uživo stravične scene koje Izrael vrši nad narodom Palestine. Ne samo sada, već godinama unazad, i historija ne pamti ovakav vid ljudske brutalnosti nikada do sada. U okviru dnevne varijante podizali bijele papire, uprljane krvlju, umrljane krvlju. نظرة تؤلم قلبي في المنام كلام بين فضاء لا مكان له في الوجود جنوسيد pred očima cijelog svijeta. Vrijedi ako treba i preseliti i poginuti, samo da se to ne preda u rukama. Moramo samo pogledati demonstracije u Novom Pazaru koje su sprovedene od 7. oktobra, gdje su islamistički teroristi napali Izrael i ubili više nego 1200 Jevreji. Islamska zajednica osuđuje teroristički napad u Beogradu i kažu da Salahudin nikad nije bio član islamske zajednice. Ali mogu vam reći ko je član islamske zajednice i isto odgovoran za takve terorističke napade ko što smo vidjeli u Beogradu. Naprimjer, sandžački muftija Abdurrahman Kujević, koji je bio vođa te antisemitske demonstracije već pre 9 godina. A na tim demonstracijama koji je organizovao sandžački muftija Kujević vidimo zastavu islamske države. Ista zastava koja je pronađena u stanu Senada Ramovića i u džamiji gdje se Miloš Žujović radikalizirao. Sandžački muftije islamske zajednice Kujević, koji hvali islamsku vlast po šerijatom, koji poziva u postavljanje islamske države hilafet, koji slavi šehide, koji moli Allaha da uništi Izraela, je isto odgovoran za takve terorističke napade kao što smo vidjeli u Beogradu. U Rožajama, u našem Sandžaku, kada su muslimani bili na svjetskoj sceni sa svojim hilafetom i snagom, pravda je vladala. Kada je nestalo hilafeta i nestalo je i pravde. I evo 100 godina od tada svijet vapi za pravdom, a ona će se ponovo vratiti i uspostaviti, jer to je Božje obećanje. Lebejki ja Gaza! Lebejki ja Gaza! Odazivamo ti se Gazo! Odazivamo ti se Sandžak! Gazo! Tvoja krv je naša krv! Tvoj neprijatelj je i naš neprijatelj! Mnogi su savjetovali da ovo nije mudro! A šta je mudro? I ovi će nestati, a Gaza je vječna, Islam je vječan, to niko ne može da ubije. Prolijevaju našu krv, krv naših šehida, i neka znaju svi da se Islam, stablo Islama, zalijeva krvlju šehida. I molimo te, Gospodaru, da uništiš tvojom silom i snagom cionistički terorizam i svaki drugi terorizam na ovome svijetu, ja Rabbel Alemin. O ti koji si kadar da poraziš saveznike, porazi cionističke saveznike, Gospodaru uzvišeni. Ovakav agresivan, fanatičan, radikalan govor od sandžačkog muftija koji je deo islamske zajednice širi mržnju prema Izraelu i svim Jevrejima. Nije čudo da sa ovakim radikalnim muftijom islamske zajednice sve više i više muslimana u Sandžaku radikalizira i samo je pitanje vremena
dok jedan od njih se odluči ne samo da priča protiv Izraela i protiv Jevreja kao Muftija Kujević, nego da krene u akciju. I ova lijepa imena kao što je džihad, kao što je hilafet, kao što je kao što su mudžahidi i tako dalje. To su dakle časna imena i časni termini. Džihad je rahmet, milost, gdje se god povede džihad, on donosi rahmet i beričet, dakle, na taj prostor. Ljudi iz skupine i narode, oni su se radovali mudžahidima kada bi došli. Džihadista kao Senat Ramović i sandžački muftije Kujević su pripadnici iste ideologije radikalnog islama. Samo da je jedan malo radikalniji nego drugi. Jedina razlika je kako doći do cilja i napraviti islamsku državu. Ramović misli da to može sa silom, a muftija to pokušava mirnim putem. Ne moramo se čuditi ako bude u budućnost više ovakvi teroristički napada, ako muslimani u takozvani Sandžak samo mogu da biraju između nasilne vehabije ko Senad Ramović ili obične vehabije ko Muftija Kujević. Islamska zajednica osuđuje na jednu stranu ovaj teroristički napad, ali što onda izaberu jednog vehabije ko što je Abdurrahman Kujević kao sandžački muftija? On je prošao istu školu u Saudijskoj Arabiji u Medini ko svi vehabijski propovednici, sarađuje zajedno sa radikalnim vehabijama ko što je Elvedin Pezić i Safet Kuduzović i propoveda u iste radikalne vehabijske džamije ko što je na primjer Ikre džamije u Berlinu, koju i Nemačka tajna služba smatra kao radikalnu selefističku džamiju. Muftija Kujević i islamska zajednica moraju da preuzmu odgovornost.